Da li će Donald Trump na predstojećim američkim izborima ponovo biti u Trci za američkog predsjednika sa Joe Bidenom? Zašto će se poslije četiri godine u Trci opet naći isti kandidati u podmaknim godinama? Dobrodošli u kontekst. Ja sam Žana Kovačević. Nakon što je guverner Floride Ron DeSantis odustao od kandidature u Trci za predsjedničku nominaciju Republikanske stranke, sve izvjesnije da će Donald Trump u novembru na još jedne izbore za američkog predsjednika. Prema anketama, Trump ima znatnu prednost na stranačkim izborima koji se danas održavaju u New Hampshireu, državi na sjeveroistoku Sjedinjenih država. Jedini preostali protiv kandidat mu je bivša ambasadorka u UN-u Nikki Haley. Nakon što je DeSantis odustao od kandidature i podržao Trumpa, ankete pokazuju da Haley ima male šanse i da će se bivši američki predsjednik u izbornoj trci naći sa Joe Bidenom kao i prije četiri godine. Mnogi birači smatraju da su i Trump, koji ima 77 i Biden sa 81 godinom, prestari da vode zemlju, kao i da to nisu njihovi jedini problemi zašto opet ova dva kandidata razgovaramo u večerašnjoj emisiji, a naši gosti su u Vašingtonu je Siniša Vuković, profesor na Univerzitetu Johns Hopkins. Iz Zagreba se javlja Boško Picula, docent na Fakultetu političkih nauka. U Beogradskom studiju je Dragoslav Rašeta, istraživač u organizaciji Novi treći put. Gospodo, dobro nam došli. Profesore Vuković, šta Trump koji je ohrabren rekordnom pobjedom u Ajovi može očekivati evo na izborima stranačkim u New Hampshireu koji je ipak poznat po umjerenijoj političkoj tradiciji i velikom broju nezavisnih birača. Pa upravo to svaka faza ovih preliminarnih izbora unutar stranačkih izbora nosi sa sobom nove izazove i jedinstveni su ti uh, momenti kako u Ajovi, tako i u New Hampshireu, narednom koraku, Južna Karolina i tako uh, dalje. S obzirom na to, upravo kako ste vi naveli u najavi, da, da je glasočka struktura, da su, da je... Da je struktura biračkog tijela na koji oni ciljaju u mnogome drugačija i samim tim narativ koji pokušavaju plasirati mora se prilagoditi toj realnosti. Prema anketama, kao što ste rekli, Trump i dalje vodi. Međutim, mislim da Nikki Haley, makar u ovom trenutku i dalje se nada, da može postići rezultat koji je drži dalje u trci, s jedne strane. S druge strane, to bi bilo dobro i za samu republikansku stranku, upravo zbog toga što mnogi glasači umjerenog formata i mnogi glasači koji su nezavisni, a koji vagaju na koju stranu da pređu, još uvijek nisu dovoljno jasno izrazili svoju podršku Trumpu. I to bi možda na neki način moglo i oblikovati narativ Trumpa u daljem u daljem izbornom procesu, jer ako bi on sada imao apsolutnu pobjedu, dakle, ono nedvosmislanu pobjedu, njegov narativ koji je ekstremno desan, koji, ko, koji je ekstremno populistički, ratoboran, huškački, nema nikakav razlog da se mijenja. Zato kažem, na nivou, što se tiče kvaliteta političkog diskursa, to bi bilo dobro za kako za partiju, kako tako i za društvo, međutim za Trumpa, pobjeda sad bi značila da je on nedvosmisleni kandidat republikanske stranke na izborima za predsjednik. Prema ovome što ste vi do sada vidjeli, kakve su šanse Nikki Haley u New Hampshireu koji je dosta drugačiji od konzervativne, a i ove i kandidati koje je Trump do sada podržavao nisu dobro prolazili u New Hampshire. A New Hampshire generalno zna da iznenadi. Vi ste imali i u prethodnim izbornim ciklusima slične, slične momente kada se ankete izlaznosti pokazuju, ankete u stvari istraživanja javnog mjenja pokazuju drugačijim od onoga kako to ishod zapravo bude na, na, na samom danu izbora. A, slušajući jutro s komentare ljudi koji su glasali, sad to je možda na neki način i oblikovalno u medijskim kućama koje su to plasirale, ali svejedno a, vi vidite da postoji određena doza skepsi i razočarenja u, u način na koji Trump je do sada vodio svoju kampanju od strane onih koji su glasali. Dakle, ipak se radi o profilima glasača koji su znatno drugačiji do od onih u Ajovi. Trump nije mijenjao svoju kampanju, niti je mijenjao svoj pristup kampanje, već je bio čak i agresivniji u ovom trenutku, naročito prema Nikki Haley. Obrušio se na nju u prethodnih par dana i ona je tek negdje kasno u podne počela da, da mu odgovara na sve te optužbe. Dakle, bila je defanzivna, a on je bio veoma ofanzivan. Uh, mislim da u ovom trenutku Trump može očekivati pobjedu, ali uh, ono što se uh, ostavlja kao prostor je uh, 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 sa kojom razlikom. Dakle, ako to bude neka dvocifrena razlika, nedvosmislena razlika, to prestaje više da bude uh, nadgornjavanje između kandidata. Trump postaje de facto uh, kandidat republikanske stranke tako brzo, razumijete? Međutim, da, da Međutim, razlika ne bude toliko velika, Nikiheli Haley dalje može ostati u trci. A gospodine Pistula, kako je vaše mišljenje? Može li Heli iskoristiti ovu priliku? Naročito uzmeli su u obzir da dakle, poslije New Hampshire-a ovi unutar stranački izbori su u Južnoj Karolini, čija je ona guvernerka i bila, a to je već, čini mi se, 24. februara. Donald Trump računa na ovu izbornu kampanju i zapravo na utrku za predsjednika SAD-a od kako je, kako on kaže, pobjedio na izborima 2020. godine, a svi znamo da je izgubio od Joe Bidena. Prema tome on se priprema već četiri godine i čekao je samo trenutak da se ponovno suprotstavi aktualnom stanaru Bijele kuće, gospodinu Bidenu. Prema tome sve su ove faze unutar predizbora, unutar republikanske stranke, za njega samo nužna faza. I bilo bi pravo iznenađenje da bilo tko, a sada je preostala samo bivša guvernerka i veleposlanica Nikki Haley, to poremeti na bilo koji način. Sve osim Trumpove uvjerljive pobjede u ranoj fazi, kao što istaknuo i profesor Vuković ovih predizbora, bilo bi veliko iznenađenje jer Donald Trump je toliko zapravo superioran unutar same republikanske stranke što su pokazali prvi predizbori u Ajovi gdje je dobio više od 51% glasova, tako da su svi ostali kandidati de facto paralizirani svim onim što je on činio ne proteklih nekoliko mjeseci, ne proteklih godinu dana, nego zapravo cijelo ovo vrijeme od izlaska iz Bijele kuće u sjećnju 2021. godine. Moram odati na neki način priznanje hrabrosti Niki Haley koja je ušla uh, u cijelu ovu bitku osobito jer je bivša suradnica predsjednika Donalda Trumpa u vrijeme njegova mandata. Kao što znamo, bila je neko vrijeme i veleposlanica SAD-a pri Ujedinjenim narodima, ali upravo zato zbog rekonfiguracije uh, ključnih ljudi u američkoj vanjskoj politici u tom trenutku odlučila je napustiti to mjesto i htjela je i sama okušati se pričekati trenutak može li biti ona nova republikanska kandidatkinja. Međutim Donald Trump je na neki način usudio bih se reći, zarobio republikansku stranku koja je i sama bila spremna za takav tip zarobljavanja nakon svega onoga što se događalo prije nekakvih 10-15 godina sa pokretom Tea Party gdje je republikanska stranka iz nekakvih davnih, davnih Lincolnovih vremena pa čak vremena doba Eisenhowera i kasnije Nixona bila nešto potpuno drugo nego danas. Danas je republikanska stranka u SAD-u vrlo slična onome što je stranka Marine Le Pen u Francuskoj i kad bismo morali ideološki profilirati američke republikance, oni bi danas u Evropi bili upravo ono što su izraziti konzervativci u evropskom spektru stranaka. Dakle, to je daleko od desnog centra, to je daleko od nekakvih progresivnih ideja koje su se s vremena na vrijeme pojavljivale i osvajale američku politiku iz republikanske stranke, tako da je Donald Trump sa svojim populizmom nemojmo također, rekao bih, njega isključivo gledati kroz ideološki spektar. On je u istinu u svoj životnom i karijernom putu bio sve što je trebalo biti i demokrat, i, i neovisan, i republikanac. Ovo je zapravo postala osobna politika i osobno vođena jedna stranka koja, kao što vidimo, ima sada vrlo dobre izglede da se vrati u bijelu kuću, ali mislim da će izbori biti puno neizvjesniji no što se to sada može naslutiti. A, gospodine Rašeta, znatan broj republikanaca u New Hampshireu tvrdi da nikada neće podržati Trumpa, a može, se, može li se u stvari desiti i da nema li broj onih birača bliski demokratskoj stranci, a koji naginju ljevici, i nezadovoljni su Bajdenom, podrže Hailey i na taj način naprave neko iznenađenje. Pa svakako kada pogledate plan Nikki Haley, on se svakako zastima na tome da sada dok su na redu dakle, neke umerene države pred super utorka, dakle govorimo sada o New Hampshire, kad je jednom uporištu u Južnoj Karolini, zatim imamo Nevadu i Michigan, da bi ona eventualnom pobedom večeras mogla da ostvari neki momentum i onda dakle, da preobrati jednostavno jedan broj i nezavisnih i neregistrovanih glasača, a možda i ukrade, kao što ste rekli, neke umerene glasače ili tu uh, glasače koji su bliži levici, koji su nezadovoljni trenutno Bidenom politikom, ukrade ih za sebe dakle, i uđemo u neku trku koja bi bilo neizvestnija. Međutim, dakle, mislim da su šanse za tako nešto minorne sada posle izlaska Rona Desantisa iz trke koji je, koji je podržao javno Donalda Trumpa, tako da mislim da ćemo prisustovati i pobedi, i pobedi Trumpa večeras, posle čega možda možemo da očekujemo da se i Nikki Haley zvanično povuče, zvanično povuče iz trke. Što se tiče demokrata, mislim da, će, mislim da ćemo videti neku rekonfiguraciju same politike demokratske stranke, što je običajno se dešava za vreme demokratske konvencije, ali da će dakle, opet trku trčati dakle, predsjednik Biden. A zašto predsjednik Biden? Zašto demokrate za svo ovo vrijeme nisu imali drugog kandidata? Pa jednostavno, dakle, imate, činjenice su da većina glasača demokratske stranke podržava Josefa Bidena. Sa, I sada kad pogledate ankete, na primjer, u New hampshire da je on čak nini na spisku zbog nekih uh, unutrašnjih uh, nesuglasica između partije, dakle većina glasača će dalje dopisati njegov ime i glasiti za njega. Nemate jednostavno kandidata koji uspje se profiliša i sa druge strane, Joe Biden je bio veoma da kažem, ima ostvario je veoma bitan rezultat za samu demokratsku partiju, dakle što se tiče prikupljanja sredstava za razliku od prehodnog predsjednika demokratskog Baracka Obame koji je preko super pekova, dakle većinu sredstava koristio za svoje predsjedničke kampanje. Joe Biden je pomogao mnogim trkama u Senatu i Kongresu koji su omogućile demokratama da uključim državama, dakle ne samo svoje senatska mesta, nego čak i trifekte, dakle da imaju potpunu kontrolu. To je jedna stvar i sa druge strane, dakle ipak imate predsjednika koji imate kandidata koji nastupa sa pozicije predsjednika što je izuzetno bitno dakle od 1884. godine demokrate nisu odbile pred da ponovo kandiduju predsjednika za reizbor dakle to je veoma bitna pozicija sa kojom on nastupa i sa druge strane dakle, ipak neki ti faktori koji će odlučivati na evropskim izborima kao što je ekonomija dakle stoje dobro kako vidimo sentimenti kakve imaju građani Amerike o stanju u ekonomiji. Dakle, oni se poboljšavaju dakle, otprilike od jeseni pa do sada, dakle, svakog mjeseca otprilike za procena dva, dakle, polako uh, sentimenti se, uh, da kažemo, stižu realnost, a to je dakle, da Amerika ima najbrži oporavak od G7 ekonomije, ima izuzetno dobro sada trenutno tržište rada, rekordno nisku nezaposlenost, dakle, veoma da a, a, veliki rast GDP-a u prehodnih godina, dakle dok je Biden bio na vlasti tokom uporavka od COVID-a, tako da oni i dalje u njemu vide najbolje kandidata i kao neko ko može dakle, da bude taj most koji će služiti da se demokratama kupe još četiri godine, a onda neki drugi kandidati koji će za to vreme sazreti, dakle preuzmu, jel te, i nastave na tim izborima da se kandiduju. A gospodine Vukoviću, evo gospodine Rašeta rekao, dakle u New Hampshireu danas su izbori i za demo unutar demokratske stranke, međutim predsjednik Biden nije se registrovao za te izbore, bir zakon dozvoljava i pravila da ga birači dopišu, a, vjerovatno će to tako i biti. Međutim isto pitanje i vama. A, Joe Biden a, u nekim ovim predizbornim aketama ipak ne stoji dobro. Zbog uh, kriza ratova i svega ovoga posljednjeg što se desilo u Gazi, ali i sa svojim godinama već odavno svi dovode u pitanje njegove kognitivne sposobnosti. Uh, zašto i kako je moguće da demokrate za ove četiri godine nisu isprofilisale nekoga ko bi ga mogao zamijeniti? Uh, Nadovezao no bi se što je kolega Rašita rekao, jer upravo je sistem tako postavljen da na neki način bezhrabroje eksperimente kada je u pitanju kandidatura novih lica u odnosu na one koji su već na pozicijama moći, u ovom slučaju najviše pozicije moći, to je predsjednik države. Um, treba imati u vidu da se to može i partiji obiti o glavu. Dakle, ta vrsta eksperimenta je već bila vidjena kada je Lyndon Johnson odlučio da se ne kandiduje nakon svog mandata koji je drugi zato što je naslijedio ubijenog Kennedy-a, ali bio je bio je mogućnosti da se ponovo kandiduje i nije htio da se kandiduje. to je to je koštalo demokratsku stranku decenija gubitničkog niza um ne isplati se istovremeno ni rušiti ono što već dobro stoji isto kao što je kolega Rašeta pomenuo ekonomija veoma dobro stoji u odnosu na ono kakve su bila predviđanja dakle bila je predviđanje duboke recesije pred kraj godine koja se nije dogodila naprotiv um ono što jedino njega još uvijek na neki način um um, um unižava mu rating je postojeća inflacija i visoke kamatne stope uh, koje su sljedeće na redu pretpostavljam kada je pitanje kada su pitanje njegove ekonomske politike međutim um Joe Biden uh, nastupa sa pozicije uspjeha i sa pozicije moć i sami tim demokratskoj stranci se isplati da ga podrži jer to bi bila politika kontinuiteta A kada govorite o tim anketama, te ankete su uvijek e, dovodile u pitanje e, kredibilitet i validitet e, politika koje su trenutno ovaj primijenjene. E, rijetko se kad dešavalo da u ovom trenutku pred izbore postoji ogromna podrška postojećem predsjedničkom kandidatu. Amerikanci su izuzetno skeptični prema vlasti, prema pozicijama moći samim tim. Se to i oslikava na, na podršku o kojoj vi pričate. Međutim, isto kao što je Obama imao nisku podršku pred drugi, drugi izborni ciklus sa Mitom Romnijem, pokazalo se da to ništa ne mora da znači, jer upravo kako su i kolege rekle, kad krene zapravo ta izborna kampanja, stvari će se postaviti mnogo drugačije, bit će mnogo jasnije o kojim temama i na koji način će se diskutovati i tu će se u stvari pokazati da li, da li Joe Biden, imate kognitivne sposobnosti. Ako mi dozvoljavate, dakle, kada se, kada se dovodi u pitanje kognitivni kapacitet Joe Bidena, ne treba smetnuti sa uma da je to jedna vrsta hibridne kampanje koja je veoma dobro i uspješno vođena od strane Trumpovog tima i različitih trećih strana a, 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 na globalnom nivou. Čovjek ima problem jer je od svojeg djetinjstva muca i samim tim nerijetko se dešava da ne može da završi rečenicu onako kako je krenuo. I na osnovu tog njegovog mucanja koji dan danas je veliki izazov sa kojim se nosi, ljudi pretpostavljaju da njegova misa je nedovršena. Dakle, vi imate jednog Trumpa koji je očigledno u kognitivnom rastrojanju, jer čovjek priča o tome kako je on bio kandidat, protiv kandidata Obama, kako je spriječio uh, drugi svjetski rat, uh, kako je Nikki Haley bila zadužena za... bezbjednost kongresu, da. kongresa i tako dalje. Dakle... To je kognitivno ostranuće. A, a Biden, kojem se uzima zato što muca i ne završava rečenicu, na neki drugi način treba gledati njegove kognitivne kapacitete, jer se ipak nije pokazalo da nije u stanju da razdvoji stvarnost od fikcije i sl. A, gospodine Picula... Uh... Malo prvi ste rekli da je Trump superioran unutar svoje stranke. Pa ću vas pitati na čemu on temelji tu superiornost, ali i kako objašnjavate ovu situaciju da je Trump treći put uzastopno, dakle republikanski predsjednički kandidat, trenutno se suočava sa 91 krivičnom optužbom bez presedana u četiri optužice i suđenja. To mu samo ide u korist jer njegovi podržavatelji u tome vide zavjeru. Mnogobrojni njegovi birači, odnosno simpatizeri, dalje smatraju da su izbori 2020. pokradeni. Prema tome što je više nasrnuća na Donalda Trumpa, to će homogenizirati više njegovo primarno biračko tijelo. Prema tome to ni na koji način neće štetiti kao i primjerice odluka da se u Koloradu ne može niti natjecati s obzirom da je Kolorado i onako glasovao za Joea Bidena. Prema tome Donald Trump odavno, ja bih rekao već 40 godina gradi profil iznimno utjecaj na javne ličnosti to je naravno bilo preko poslovnih krugova, preko njegovih investicija, istodobno je gradio iznimno jaku ulogu medijske ličnosti, osobito zadnjih 20-30 godina, od svojih brakova, preko svojih televizijskih emisija pripravnik ga je doveo do statusa super zvijezde. Evo, prije nekoliko dana bila je nominac... bile su um, dodjele evropski, uh, ispričan sa američkih televizijskih nagrada EMI, gdje je on svoje dobno bio uh, zvijezda pripravnika, tako da nekoliko tih segmentata društveni, gospodarski, medijski i na koncu politički kada je 2015. godine objavio da kreće u republikansku predsjedničku nominaciju pokazuje da on svjesno gradi imidž pobjednika nekoga koga treba samo dovesti u poziciju da se bori za svoje ideje i da će kao takav na koncu i pobijediti neovisno idu mu li okolnosti na ruku ili ne s druge strane njegova vrlo agresivna politika ovdje smo više puta čuli da je agresivan, ali u prvom redu je agresivan prema svojim unutarnjim suparnicima, odnosno protivnicima, u mnogoborojnim svojim dvobojima na međunarodnom planu je pokazao jako puno razumijevanja za autokrate i kleptokrate, dakle za one protiv kojih se Amerika borila u proteklim desetljećima, tako da je ta njegova agresija, taj njegov populizam, taj njegov e, nastup koji djeluje vrlo odvažno usmjeren u prvom redu prema e, ozbiljenju vlastitih interesa. I kada se postavite na poziciju da ste prvi, da vam nitko drugi ništa ne može, kada druge difamirate najčešće na osobnoj razini, onda je dobar dio protivnika se i suparnika povuče i to njemu naravno otvara prostor. Tako da je Donald Trump već godinama u svome vlastitome profilu prvi, samo je pitanje hoće li to većina koja je frustrirana bilo čime, osobito trenutačno u Sjednji američkim državama, prepoznati kao način iskupljenja, odnosno kao svoga legitimnog predstavnika. A, gospodine Rašeta, u slučaju da... Dakle, Donald, Donald Trump obnovi svoj predsjednički mandat. Šta će to značiti na, njegu, na vanjskoj na vanjskom planu njegove politike uzmeli se u obzir koliko je dakle sukoba aktivno trenutno u svijetu. Dakle, ne smiruje se rat u Ukrajini, rat u Gazi proširio se na Jemen i Huse, napeto je na Tajvanu. Pa mislim da to veoma, veoma teško možemo prognozirati jer s obzirom kad je posljednji put trčao trku i kad je postao predsjednik zapravo 2016. godine, Donald Trump je, što se tiče i unutrašnjih politika i, i, i nekih spojno-političnih stava, bio mnogo više umereniji, dakle, mnogo više bliži centru, čak bi rekao i po politici bliži centru nego što je pre toga bio Mitt Romney. Dakle, ali od 2020. godine i njegova baza i on su se pomerili dosta više udesno, pa vidimo dakle, da je ta politika nekog sklanjenja Amerike sa međunarodne scene, dakle, dok je za vreme njegovog mandata je njegov state department je su ukrasili, dakle, izazito anti-kineski uh, po po političari, vodila se jedna politika obuzdavanja Kine. Sada smo vidjeli, dakle, u posljednom intervju ovaj nelijed, on je rekao da ne bi Amerika bra branila Tajvan u slučaju da Kina izvrši agresiju. Dakle, sa druge strane, znamo da je vodio izuzetno proizvarsku politiku dok je bio predsjednik, dakle, on je omogućio, dakle, agresivno naseljavanje zapadne obale, Golanske visoravni priznao kao uh, suvereni deo Izrela, jedan od prvih poteza mu je bio, ako sećamo, i preselio ambasadu iz Tel Aviva u Jerusalim, tako da ne vjerujem da bi tu došlo do nekih pomaka, pre svega zašto je jedan veliki deo arapskih država, pre svega država Persijskog zaliva, očekuje dakle, povratak republikanskog predsjednika, pre svega jer imaju bolje odnose sa njima, mada sada kad se nalazimo i dalje postoji neka nada za normalizaciju odnose među Saudijske Arabije i Izrela, dakle vidimo da tu Biden i dalje dobro koketira sa Saudijskom Arabijom, tako da postoji šansa dakle, da, da se ne ostvarete neke bliske veze koji se očekuju barem sa, sa da kažemo, autokratskim liderima sa Bliskog istoka, ali svakako zavisi, zavislo bi dosta od njegovog state departmenta koji ga je dosta obuzdavao za vreme njegovog predsjednikovanja. Dakle, mislim da bi sada bi taj kadar više ne bi bio deo nekog političkog establishmenta republikanaca kao što je bio 2016. godine, već bi bili to radikalni, da kažemo, delovi njegovog krila trenutno iz kongresa koji bi verovatno vodili dosta opasniju politiku. A gospodine Vukoviću, šta vi mislite kako će djelovati Trump na ovom spojno političkom planu? Uzme li se u obzir dakle, njegova politika prvo Amerika i da neće biti zainteresovan za male i slave zemlje za koje Amerika nema nacionalnog interesa? E, opet, kolege su sve već rekli, ja bih se samo nadovezao i dodao i precizirao, ako, ako, ako dozvoljavate, recimo vi imate um, taj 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 prvi njegov mandat kao neku na neku vrstu okvira uh, u koji možemo sad uh, umetnuti uh, sva ta očekivanja i ako vi vidite recimo način na koji se on odnosio prema ratu u Siriji u kojem je on dolaskom na vlastu potpunosti promijenio vanjsku političku paradigmu šta su prioriteti Sjedinih američkih država u tom konfliktu dakle od države koja je bila uh, pr prvenstveno uh, anti-Assad uh, blok, vođa anti-Assad bloka do države koje je jedini prioritet bio borba protiv ISIS-a i način na koji se Amerika uh, redefinisala u cijelom tom sukobu stvari omogućilo je Assadu da ostane na vlasti. I posljedice uh, njegovog dolaska na vlasti se dan danas osjećaju na Bliskom istoku, upravo zbog toga što je njegov zet vodeći vanjsku uh, politiku uh, traženje mirovnog sporazuma uh, na Bliskom istoku u stvari u potpunosti poremetio odnose do te mjere da uh, postoji ne, apsolutno nepovjerenje u iskrenost jedinih američkih država kada je u pitanju rješenje dvije države između Izraela i Palestine. Dakle, A kada je student... u pitanju ratu u Ukrajini, profesore? A kada je u pitanju ratu u Ukrajini, pa on je bio na, u impeachment upravo zbog Ukrajine. Dakle, njegov ra... čuveni telefonski razgovor koji je kasnije bio prijavljen kao nepropisan i kao ilegalan od strane Na jednog od mojih studenta ovdje na SAIS-u, Aleksandra Widmana, vi vidite da To, su, to on ima ogroman problem sa Ukrajinom. Dakle, on ide u svoju kampanju govoreći da bi on riješio rat u Ukrajini za 24 sata. Njega da, ne damo no, Zelenski izgleda da dođe u Ukrajinu da kaže evo, rišite za 24 sata, ali pod uslovom da ne, daj, da ne dajete ukrajinsku teritoriju Rusiji i vidjet ćete da to ne možete da uradite, što znači da Trumpovo jedino rješenje je ustupak Rusiji. Dakle, prihvatanje ruske pobjede i okupacije ukrajinske teritorije na duži rok. Dakle, mi već možemo da, da naslutimo da ako on, neći, ako on ne vidi potrebu za odbranom Tajvana, ako on, ako on više nije pod kontrolom onih tehnokrata i birokrata koji su u prethodnom sazivu njegovog, njegove vlasti u nekoj mjeri kontrolisali, cale sa stola papire kako on ne bi vidio i donosio izvršne odluke ovako, na, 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 na blef. Um, on će sada da, da formira svoj kabinet zahvaljujući veoma desno konzervativnim think tankovima u Vašingtonu. Prije svega Heritage Foundation koja je obećala, koja se založila da će oni da rade takozvani vetting svih kandidata, da samo lojalisti i dakle, otvoreni podržavaoci doktrine Amerika prvo mogu da uđu u vlast. Dakle, svi da. svi da, oni... samom predstori... smo kraju, profesore, morat ću vas prekinuti. Samo bih pitala gospodina Pistola, bukvalo imamo 20 sekundi, mislite li da će biti promjene politike prema Balkanu, ukoliko naravno Trump povjedi? Što se tiče jugoistočne Evrope, ona se kao i cijela Evropa može naći u najgoroj mogućoj poziciji. A to je da je s jedne strane ostavljena od interesa Sjedinjenih američkih država, a s druge strane da je interes agresije sa istoka dogodili se tako što mislim da će Europa morati ili zabrati samu sebe i početi se braniti ili jednostavno odlučiti da je put Europe razjedinjenje. Hvala vam gospodine Picula, profesore Vukoviću, gospodine Rašeta, hvala i vama za vaše vrijeme i za naš program. Hvala vam. Bio ovo kontekst. Hvala vam što ste bili sa nama. Do gledanja.